Poštovani gledalci, vreme na televiziji Melos rezervisano je za Zlatiborsku hroniku. Svečanom sednicom Skupštine obeležen je dan opštine Čajetina 30. jun u Kulturnom centru na Zlatiboru uz uručenje tradicionalnih priznanja koje dodeljuje opština. Dan kada je Čajetina proglašena za varošicu 1928. godine tradicionalno se proslavlja kao dan opštine. Na svečanosti u Kulturnom centru na Zlatiboru prisustvovao je veliki broj zvanica, predstavnici vlade Srbije, predsjednici opština Zlatiborskog okruga, narodni poslanici, delegacija Bratske opštine Herceg Novi, predstavnici crkve, vojske i policije, privrednici, odbornici, a svečanom sednicom Skupštine opštine Čajetina predsedavao je predsjednik Skupštine Arsen Đurić. U našem kraju od davnina kažu da je najveća vrednost raditi za dobro ljudi, za boljitak naroda. To je i naše gesto koga su rukovođenju opštinom držimo više od dve decenije. Naravno, sve ne bismo mogli da postignemo sami, zato smo zahvalni na vašoj podršci i pomoći da naše zamisli pretvorimo u delo, poštujući zahtjeve vremena u kome živimo, ali i vrednosti predaka. U okviru programa predstavljeni su radovi koje je sprovela opština Čajetina u prethodnih godinu dana, koji se uglavnom odnose na infrastrukturu i poboljšanje rada opštinskih preduzeća, a predsjednik opštine Čajetina Milan Stamatović je rekao da će se nastaviti sa projektima i kroz saradnju sa ministarstvima i državnim institucijama. Ovdje ste vidjeli i ono nešto što smo uradili, vidjeli ste nešto što je u završnoj fazi, a vidjeli ste nešto što je u projektima. I za to su nam potrebni i mladi ljudi i ljudi koji su stručni, odani, kvalitetni i koji imaju dobru namjeru da bi sve ovo završili. Svečano su uručene tradicionalne nagrade koje opština Čajetina dodeljuje istaknutim pojedincima i subjektima koji su značajni za društveni život opštine. Najznačajnije opštinsko priznanje Zlatiborsku povelju dobili su hotel Bor by Karizma, novootvoreni luksuzni hotel na Zlatiboru koji je deo svetske hotelske franšize, i proslavljeni reditelj Emir Kusturica koji je u svom radu povezan sa Čajetinom. Plaketu Dimitrije Tucović dobili su crkvena opština Čajetina, a uručena je svešteniku Petru Laziću. Učiteljica Milesa Čuburović iz Sirogojna za uspehe na takmičenju o saobraćaju Pažljivkova Smotra, osnovna škola Milivoje Borović Mačkat za primjer seoske škole koja je uključena u kulturni život opštine, a nagrada je uručena direktorki Jani Ristanović. Nagrađen je i planinar, učitelj i muzičar Aleksandar Džambasović, koji je zbog planinarske akcije na Alpima odsutan, pa je nagradu u njegovo ime preuzeo brat Marko. Nagrađen je i Drago Štoković iz Jablanice kao pionir u proizvodnji organskog mleka. Nagradu za udruženje veterana 53. graničnog bataljona koji su učestvovali u bici na Košarama primio je predstavnik udruženja Dragutin Dimčevski. Predsjedniku apelacionog suda Dušku Milenkoviću je nagrada uručena dan radije. Nagrađeni su i nosioci Vukovih diploma iz osnovnih škola na teritoriju opštine i Vukovci iz srednjih škola koji su iz Čajetine. Na početku programa himnu Srbije su izveli Marija i Branislav Cvijić, dok je u muzičkom intermecu nastupila Mina Lazarević. Povodom Dana opštine i ostvarenih uspeha dece u Skupštinskoj sali opštine Čajetina upriličen je svečani prijem i dodeljena su priznanja uz novčanu nagradu od 15 do 30.000 dinara najboljim učenicima osnovnih i srednjih škola sa teritorije opštine. U velikoj sali opštine Čajetina priređen je prijem za učenike osnovnih i srednjih škola sa teritorije opštine, koji su ostvarili zapažene rezultate na takmičenjima i samim tim zaslužili da danas budu gosti opštinskog rukovodstva. Domaćin ovog prijema, predsjednik opštine Čajetina Milan Stamatović, čestitao je nagrađenima na postignutom uspehu i postignutim izvanrednim rezultatima tokom školovanja. Bez ulaganja u mlađe naraštaje, mislim da nijedna lokalna samouprava, nijedna porodica nema perspektivu, i ovo je jedan naš skromni doprinos da od momenta rađanja opština stimuliše i porodice i daje za prvorođeno i svako drugo rođeno dete. Značajne sredstva izdvajamo i kasnije kroz školovanje, kroz putne troškove, kroz nagrađivanje uspešnih za dan opštine, tako da odvojimo onu decu koja stvarno hoće da rade na sebi i one porodice koje misle o budućim generacijama i hoće da prenesu znanje, i to je i dužnost i obaveza lokalne samouprave, jer to će biti dugoročni rezultati koji će nam se vratiti
na dobro. Ako dobro radimo, a vraća se kao loš bumerang ako promašimo ili pogrešimo u vaspitavanju ili odnosu prema deci. Nagrađeni učenici su se zahvalili na prijemu, istakavši da je ovakav gest od velikog značaja za njihov dalji rad i da će im to biti veliki podsticaj u daljem školovanju i napredovanju. Meni je čast što sam ovdje zato što sam osvojila prvo mjesto na republičkom takmičenju srpskog jezika, takmičenju književna olimpijada i za sportistu generacije. Pohvalnicu sam dobio kao sportista generacije opštine Čajetina. Znači mi jer stvarno sam se trudio proteklih par godina i drago mi je da se to vratilo ovako na jedan način. Ukupno je podeljeno 37 zahvalnica i novčanih nagrada u iznosu od 15 i 30 hiljada dinara. Ovo je samo jedan od vidova podrške koju lokalna samouprava daje svojim najboljim učenicima. Jubilarne 15. po redu vidovdanske kulturne svečanosti koje se održavaju pod pokroviteljstvom opštine Čajetina održane su u Kulturnom centru na Zlatiboru. Ovogodišnji laureati priznanja su dobili kao najistaknutiji pripadnici svojih profesija koji zahvaljujući svojim dostignućima godinama unazad daju viteške doprinose oblastima kojima se bave. Sinoć u Kulturnom centru na Zlatiboru održane su 15. vidovdanske kulturne svečanosti. Ove godine žiri vidovdanskih svečanosti jednoglasno je odlučio da plaketu Vite srpske književnosti dodeli piscu i likovnom kritičaru Draganu Jovanoviću Danilovu. Plaketa Vite srpske glume pripala je dramskom umetniku Vojislavu Voji Brajoviću. Vite srpske kulture je Radio Beograd koji obeležava vek postojanja, Vitez srpskog slikarstva Marko Tubić, Vitez srpskog sporta Milica Mandić, Vitez srpske medicine je profesor dr. Aleksandar Tomić, dok je Vitez srpske privrede preduzeće MCS Sistem iz Požege. O nagradama i pojmu viteštva laureati su rekli. Suštini to su ljudi borci za istinu, pravdu, pravičnost. I to je nešto što ima veću specifičnu težinu. Ali nije meni mnogo ostalo da se tim borim, ipak treba voditi računa da se ti mladi ljudi, naravno zaslužno nagrade, da bi imali što duže tu obavezu, da bi se što duže borili. Pa svaki posao koji se radi čestito jeste viteški posao. Ali ja sam naglasio da postoje dva posla koje su ipak po meni iznad svih, a to je raditi na zemlji, znači obrađivati zemlju, broj jedan, i broj dva biti lekar, pomagati ljudima. To su dakle dva najviteškija moguća posla koja mogu da postoje, ali sam navodio i primere nekih malih ljudi koji su također vitezi, koji rade u nekim svojim malim radnjama, izdržavaju svoje porodice čestitim svojim radom. Ovi laureati večeras pokazuju da to viteštvo, znači i fair play i istrajnost i ljubav prema onome što radiš i empatija možda prema drugima, sve ono što nosiš u sebi, da to prikazuješ i nekako pokazuješ mlađim generacijama način i put kojim treba da idu i nekako, kao što su rekli govornici pre mene, to jeste jedna velika odgovornost, ali je lepa odgovornost. Ovo je jedna nagrada koja dolazi, kako da kažem, iz naroda, dolazi iz jedne male opštine, znači koja gaji prave vrednosti. Znači, medicina, nauka, umjetnost, kultura, znači ono sve što je današnjem svetu, da kažemo, nepojmljivo, današnji svet nameće nam nekakve, da kažemo, nekakvu ambalažu samo, suština ne postoji. A ovo je jedna od rijetkih nagrada koja, da kažem, nagrađuje suštinu. Predsjednik opštine Čajetina Milan Stamatović u svojoj pozdravnoj reči zahvalio se laureatima na odazivanju i prihvatanju nagrade. Brzo prođe tih 15 godina kada smo zajedno za klubom privrednih novinara doneli odluku da uspostavimo ovo vredno i odgovorno priznanje za ljude koji su ostavili dubok trag u srpskoj istoriji ili će u nekom budućem periodu ostati upisani zlatnim slovima za sve ono što su uradili svako u svojoj oblasti i delatnosti. Vidovdanske svečanosti bile su uvodu obeležavanje dana opštine Čajetina i zvanični početak Zlatiborskog kulturnog leta. Novi sportski kompleks na brdu Glavica u Čajetini svečano je otvoren u sklopu obeležavanja dana opštine Čajetina.
Tereni na Glavici iznad osnovne i srednje škole su novo mjesto za okupljanje mladih i za sportske aktivnosti u Čajetini. Na novom kompleksu su tereni za košarku, odbojku, atletska staza sa ultimate višenamjenskom podlogom i fudbalski teren sa veštačkom travom. Kompleks je izgrađen sredstvima opštine Čajetina, izvođač radova je komunalno javno preduzeće Zlatibor. Izgradnja je počela u aprilu, a osim terena izgrađeni su i pristupni putevi, uređenje okoline, rasveta i ostali radovi. Terene je svečano otvorio predsjednik opštine Čajetina Milan Stamatović, rekavši da će u blizini početi izgradnja učeničkog doma za srednju školu, čime bi se kompleks zaokružio. Ja sam u ovoj školi ovdje učio osnovnu školu, znam kako izgledala ta glavica i nikada nismo došli u priliku da uredimo. Bilo je više nekih ideja, više projekata, ali zbog imovinskih, nerešenih imovinskih odnosa teško je to moglo i da se realizuje. Evo napokon, danas uspeli smo da rešimo sve te imovinske odnose i za ovakve projekte da obezbedimo novac. Ovim proglašavam ovaj sportski kompleks i malo šire i rekreativni i sportski otvorenim na mnoga ljeta i na sreću i na uspjeh ove naše omladine koja je danas ovdje prisutna. Na otvaranju su odigrana i prva sportska nadmetanja. Igrači ponikli u košarkaškom klubu Zlatibor su odigrali partiju basketa, pionirke odbojkaškog kluba Zlatibor su odigrali odbojkaški meč, polaznici škole fudbala su otvorili fudbalski teren, dok su se najmlađi iz karate kluba Rujno nadmetali u atletskoj trci. Najavljeno je da će se u okviru kompleksa izgraditi još sadržaja kao što su sprave za vežbanje, zip line i avantura park. Na otvaranju je naglašeno da se privodi kraju i rekonstrukcija novog parka iznad vrtića u Čajetini. To bi bilo sve u današnjem izdanju Zlatiborske hronike. Hvala vam na pažnji i doviđenja.